sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Nikola Uskoković iz Višeg javnog tužilaštva u Beogradu izjavio je za RTS da je dečak koji je počinio masakr u školi na Vračaru predat Centru za socijalni rad. Ističe da će biti uzeta izjava od dečaka, a da će potom biti i medicinski pregledan. Već je predat radnicima Centra za socijalni rad. Uzet će se krvnu analizu radi utvrđivanja da li je u momentu izvršenja ovog događaja bio pod uticajem lekova, psihoaktivnih supstanci ili alkohola. Nakon toga, sve radnje preduzimaju nadležne službe Centra za socijalni rad i preduzimaju radnje i mere u njihovoj nadležnosti, rekao je za RTS Nikola Uskoković.